Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Danas je Badnji dan po Gregorijanskom kalendaru. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas Božićnu čestitku nadbiskupu Beogradskom i mitropolitu Stanislavu Hočevaru i svim hrišćanskim vernicima koji Božić slave po Gregorijanskom kalendaru. Želim da duh Božića bude i u narednoj godini podsticaj da, svedočeći svoju tradiciju, složno i zajednički delujemo za napredak Republike Srbije. Neka vam Božić donese duhovni mir, zdravlje i napredak na svim životnim poljima. Srećan Božić, navodi se u čestitki premijerke Ane Brnabić. Svim sugrađanima koji najradosniji hrišćanski praznik Božić slave po Gregorijanskom kalendaru, najiskrenije čestitke uputio je sveštenik Slovačke evangeličke crkve Igor Feldi. Danas je tačno godinu dana od kako je u Srbiji data prva doza vakcine protiv COVID-a. Direktorka instituta Batut Verica Jovanović kaže da je do sada dato više od 8 miliona doza vakcine, a da je booster primilo više od 1.600.000 ljudi. Srbija od sutra više neće biti na listi epidemiološko visokorizičnih zemalja Nemačke. Skidanje sa liste visokorizičnih zemalja za građane Srbije znači da je moguće ući u Nemačku bez karantina uz negativnost. Aktivan PCR test, sertifikat o vakcinaciji ili potvrdu o preležanom COVID-19. Sednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa zakazana je za utorak 28. decembar u 16 časova. Godišnji koncert Kuda mladost iz Nove Pazove biće održan sutra u bioskopskoj sali sa početkom u 19 časova. Nakon festivala veterana u septembru u Novoj Pazovi, Novopazovačko kulturno-umetničko društvo Mladost po drugi put od početka epidemije izlazi pred svoju publiku, a u programu učestvuju tri dečije grupe, izvođački i ansambl veterana uz pratnju narodnog orkestra. U prethodnom periodu u društvu Mladost su investirali u obnovu što će također publika moći da vidi. Zbog pauze u radu i poštovanja epidemioloških mera došlo je do smanjenja broja članova, ali ima i novih. U posljednje dva meseca intenzivno se radilo na pripremi ovog koncerta jer su svi željni nastupa. Ulaznice po ceni od 300 dinara već su u prodaji, a deo sredstava će biti usmeren za lečenje sedmogodišnje staropazovčanke Teodore Radojković. Također sutra u Surduku će biti održan godišnji, ali i memorijalni koncert Kuda Branko Marković, koji narodnu igru i pesmu neguje već 26 godina. Na sceni Doma kulture, pored aktivnih igrača, nastupit će i brojni veterani folklora, kao i članovi orkestra koji je vodio dr. Grujica Milojević, kome je to veče i posvećeno. Koncert će početi u 18 časova, a ulaznice se mogu kupiti pred početak koncerta po ceni od 200 dinara. Tradicija je u staropazovačkom slovačkom kulturnom umetničkom društvu Hero Janko Čmelik da za božićne praznike organizuje koncert posvećen prazniku, koji je ujedno i godišnji koncert jer donosi pregled godišnjih aktivnosti i na koncert učestvuju sve sekcije ovog društva. Od najmlađih igrača do hora Tilija uz podršku tehničke i fotografske sekcije. Vladislav Forgač, šef orkestra, i Zlatko Ruman, koreograf i umetnički rukovodilac, se potpisuju kao reditelji. Ulaznice po ceni od 300 dinara su u prodaji, a koncert počinje u 19.30 časova u nedelju. Da nastupajući praznici mališanima donesu novogodišnju radost u nedelju tačno u podne, potrudit će se članovi motokluba Fazani iz Nove Pazove. U saradnji sa brojnim građanima i osnovnom školom Rastko Nemanjić Sveti Sava pripremili su paketiće za decu iz porodica lošijeg materijalnog stanja. Obučeni u odele Deda Mraza i na motociklima obradovaće decu, ali i sve sugrađane prazničnom vožnjom kroz mesto. Podela paketića i fotografisanje sa Deda Mrazom biće u svečanoj sali najveće osnovne škole u opštini u 12 časova u nedelju 26. decembra. Motoklub Fazani se nadaju da će manifestacija postati tradicija u narednim novim godinama.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u 13. kolu Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije odmerit će snagu na gostujućem terenu sa ekipom Železničara. Staropazovčanke su i dalje na samom vrhu tabele, dok se odbojkašice iz Lajkovca nalaze mesto ispod sa jednim porazom više. Utakmica će se odigrati od 18 časova u hali sportova Lajkovac. U poslednjoj utakmici u ovoj kalendarskoj godini, a prvoj u drugom delu prvenstva, košarkaši Dunava dočekuju ekipu Tamiša iz Pančeva. Trenutno su obe ekipe u donjem delu tabele i svaka pobeda mnogo znači. Banovčani u nešto boljem raspoloženju ulaze u ovaj duel nakon pobede u prošlom kolu protiv Dinamika sa ukupno 6 trijumfa. Utakmica Dunav-Tamiš igra se u subotu od 18 časova u Hali parku u Staroj Pazovi. Sutra u sali osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima održat će se mini basket novogodišnji košarkaški turnir za dečake i devojčice pod organizacijom košarkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca. Turnir će u 14.30 časova otvoriti utakmice košarkaškog kluba Omladinac i košarkaškog kluba BB Basket iz Mladenovca na terenu 1 i košarkaški klub Stara Pazova i košarkaški klub Zemun na terenu 2. Dodela medalje i proglašenje pobednika zakazano je za 18.15 časova. Odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove u nedelju organizuje također novogodišnji turnir za juniore na kom će učestvovati odbojkaške ekipe iz Golubinaca, Nove Pazove i Starih i Novih Banovaca. Na turniru će učestvovati najmlađi uzrasta od 6 pa sve do dece od 15 godina. Dođite u nedelju od 9 časova u halu Jedinstvo u Staroj Pazovi i budite publika ovim mladim, možda budućim odbojkaškim šampionima. Vreme sutra pretežno oblačno i toplo, u Vojvodini mestimično sa slabom kišom. U planinskim predelima intenzivno topljenje snega. Vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak, južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura sutra će ići čak do 17 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!